20-35 koliće, sve, je nova ruska samohodna haubica kalibra 152 mm. Razvoj ove samohodne haubice otpočeo je negde oko 2002. godine, a prvi put je prikazan u javnosti na paradi pobede u Moskvi 2015. godine. Tada je bila montirana na šasiju tenka T-90, na kojoj je ostala, iako se planira da u budućnosti bude na platformi Armata, kao što je tenk T-14 i BVP T-15. 2016. godine 12 samohodnih haubica 20-35 je isporučeno ruskoj armiji, preciznije rečeno zapadnom vojnom okrugu, kada je usvojena u naoružanje. 20-35 koalicija SV je nastala kao naslednik 20-33 Mesta SM, koja je bila poboljšana verzija poznate 20-19 Mesta S samohodne haubice kalibra 152 mm. 20-35 ima tri člana posade, vozača, nišandžiju i komandira. Vozač se nalazi u centralnom delu tela vozila, dok su komandiri nišandžija smešteni sa leve i desne strane. 20-35 posjeduje moćan top 2A88 kalibra 152 mm. Pored ovakvog oruđa, ova samohodna haubica posjeduje i automatizovani punjač, kao i veliki prostor za skladištenje projektila. 20-35 može da nosi u sebi od 50 do 70 artiljerijskih projektila različitih tipova. Ova samohodna haubica je u stanju da ispali 8 projektila u minuti na maksimalnom efikasnom dometu, odnosno udaljenosti od nekih 70 km. Koalicija SV je u stanju da ispaljuje razne tipove projektila, kao što su visokoeksplozivni vođeni projektili, kasni projektili sa protivoklopnim fragmentima, kao i visokoeksplozivni projektili sa eksplozivnim fragmentima, odnosno high explosive frag. Pored svega ovoga, koalicija SV može da ispaljuje i polulaserski vođene projektile kao što su 9K25 Krasnopolj, dometa 20 km. Za samoodbranu ova samohodna haubica posjeduje daljinski upravljenu borbenu stanicu sa mitraljezom Kord kalibra 12,7 mm. Ova daljinski upravljena borbena stanica montirana je na vrh, odnosno kupolu ove samohodne haubice. Pored ovoga, 20-35 raspolaže sa bacačima dimnih bombi, koji po potrebi mogu da naprave dimnu zavesu i time omoguće povlačenje ove samohodne haubice i njeno maskiranje. Što se tiče šasije, ona je u suštini bazirana na tenku T-90, no daleko od toga da su platforme iste. Koaliciju pokreće motor V-92S2 od 1000 konja, a sama samohodna haubica teži nekih 48 tona. Ovakav motor je obezbeđuje maksimalnu brzinu 60 km na sat na dobrom putu i maksimalni radijus kretanja od 420 do 500 km. Radijus zavisi od toga po kakvom terenu se ova samohodna haubica kreće i pri kojoj brzini. U budućnosti je planiran prelazak na gusiničnu platformu iz porodice Armata. Pored ovoga, tu je šasija bazirana na kamionu Kamaz 65-60, konfiguracija 8x8 i ona nosi oznaku 20-35-1, koalicija SV KS. Na ovoj šasiji posada je smeštena u kabini odvojena od kupole, odnosno besposadne borbene stanice gde se nalazi top, 2A88 automatski punjač, projektili i ostala oprema potrebna za funkcionisanje. Pored same samohodne haubice, tu je još jedno vozilo koje upotpunjava ovaj sistem, a to je 2F-66-1. 2F-66-1 je transportno utovarno vozilo namenjeno da po potrebi izvrši dopunu samohodnih haubica kao što je 20-35 koalicija SV artiljerijskim projektilima. Ovo vozilo je postavljeno na šasiju kamiona Kamaz 63-50 konfiguracija 8x8. 20-35 koalicija SV još uvek relativno nezavršena i potrebno još neko vreme da se ova samohodna haubica kompletira, odnosno da ispuni sve zahteve kako bi zaista mogla da zameni postojeće samohodne haubice pre svega u ruskoj vojsci.